sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik čestitao je juče bivšem predsjedniku Amerike Donaldu Trumpu nakon odluke Senata da ga oslobodi optužbi za navodno podsjecanje pobune 6. januara kada su njegove pristalice upale u zgradu Kongresa. Dodik je ocijenio da je ova odluka Senata veoma važna i da njome je okončan pokušaj političke osvete Trumpu, koji je bio suvereni lider SAD-a i veliki patriota koji je volio svoju zemlju, preneli su banjalučki mediji. Trump će ostati zabeležen kao patriotski orijentisan predsjednik Amerike koji je poštovao svoju zemlju i vladavinu prava, ali i suverenost drugih zemalja, ne mešajući se u njihove unutrašnje stvari. Oni koji su pokušavali da napadaju i ugrožavaju Trumpa, ugrožavali su i te temeljne ljudske vrednosti za koje se on istinski borio, naglasio je Dodik.